Zbog uskršnjih praznika, staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća neće odnositi smeće iz domaćinstava na Veliki petak i drugi dan Uskrsa, odnosno u ponedeljak, ali prema ustaljenoj dinamici redovno će se prazniti veliki i polupodzemni kontejneri u svim naseljima opštine. Da li će se u ovih dana obavljati sahrane, zavisi od mera zabrane kretanja koje će doneti vlada Republike Srbije. Inače, u vreme vanrednog stanja apeluje se na građane da sahranama prisustvuje samo najbliža rodbina i da u prostor kapele ne ulazi mnogo ljudi, već da se okupe ispred. Šalteri za naplatu računa neće raditi, dok će se pogrebne usluge naplaćivati direktno u nadležnoj službi. Preporuka je da se koristi elektronski način plaćanja, a dok traje vanredno stanje, pijace neće raditi.